tematskim zadanostima koje su se morale uključiti u koncept protiv pogibije. Evo, budućnosti. Na toj razini nalazi se jedna mala učionica koja može biti, koja je danas odnog muške i ženske strane. Evo, Ana, malo. Prvi tečaj ronjenja u skafandaru s dotokom zraka organiziran je 1902. Polovicu udaha šuma. Znači, ta ideja koliko je zapravo more ključno. Najmjerica rekla kao jedan kontakt.